Veliki pozdrav i dobrodošli na naš kanal. Poslušajte dobro ovo što ću vam reći. Ono što se sprema između Moskve i Pjongjanga nije obična saradnja. Ovo je nešto što će za 5 godina djeca učiti u školama i niko o tome ne govori. Kamere su uključene, a ljudi ne vide. Danas otvaramo oči. Idemo. Dakle, Rusko ministarstvo odbrane podelilo je snimak koji je izazvao pravu malu paniku u središtima NATO saveza. Na snimku se vidi nuklearna podmornica Arhangelsk. To je podmornica klase Jasen M, kako izvodi lansiranje rakete, ali nije obično lansiranje. Ova podmornica je raketu ispalila sa arktičkog dna. Zamislite ovo, vi ste u Briselu, sedite u kancelariji, pijete kafu, a neko sa dna okeana hiljadama kilometara daleko drži prst na okidaču i vi to ne možete da zaustavite. A kako navodi malezijska publikacija Defense Security Asia, NATO je bio iznenađen. I to je blago rečeno, možda šokiran. Vojni blok ima veliki problem u Barencovom moru. Arhangelsk je ušao u službu u decembru 2024. godine, dakle, prije samo 1,5 dana. Vladimira Putina su pitali za ovu podmornicu. Kako prenose ruski državni mediji, lično je procijenio njen potencijal. Putin je naziva najnaprednijim sredstvom u ruskoj mornarici. Rakete koje su lansirali zovu se Onyx. Ispaljena je iz podvodnog položaja. Uspješno je pogodila cilj udaljen nekoliko stotina kilometara. Za one koji ne znaju, ovo nije igračka. Onyx je nadzvučna protibrodska raketa koja leti brzinom od oko 2,5 do 3 puta većom od brzine zvuka. Kada se lansira sa podmornice, teško je možete zaustaviti. Ali ovdje nije najstrašnija raketa. Ovo je ono što stvarno plaši zapadne admirale. Ruske podmornice više ne moraju da prolaze kroz Moreus između Grenlanda, Islanda i Velike Britanije. Decenijama je NATO gradio svoju odbranu oko kontrole tog prolaza. Zvali su ga Giuk. Ideja je bila jednostavna. Ako zatvoriš taj prolaz, sovjetske podmornice ne mogu da izađu u Atlantik. Međutim, kao što vidimo, sada je ta logika mrtva. Jasen M može da ispaljuje rakete dugog dometa i ne mora nikuda da plovi. Stojimo u svom delu okeana i gađamo. To menja sve. Evropske luke, logistički centri, vojne baze, sve to sada na dohvat ruke. Protipodmornička odbrana NATO-a, koja je koštala milijarde dolara, pokazala se nemoćnom pred ovom novom realnošću. Poznato je da Moskva ulaže ogromne pare u arktičku infrastrukturu, gradi baze na zemlji Franca Jozefa i drugim severnim teritorijama. Za Ruse, Arktik nije ledena pustoš. Arktik je glavno poprište vojnih operacija. Pa šta sad ovo veze ima sa Severnom Korejom, pitate se? Sad, dolazimo od onog što niko ne povezuje. Dok Rusija lansira rakete sa dna okeana, Severna Koreja, Kim Jong-un, prave svoje rakete u ogromnim tvornicama, to jest fabrikama. I to nije slučajnost, postoji veza i ta veza će vas zalediti. Prema izveštajima vojnih analitičara, severnokorejski državni mediji su 7. juna 2026. godine prikazali snimak velikog pogona za proizvodnju taktičkih balističkih raketa. Radi se o sistemu KN-23 i to nije obična raketa. To je taktička balistička raketa koja može da izvodi manevre u letu. Na drugoj strani, američki kongres, tačnije istraživačka služba američkog kongresa, izdala izveštaj o ovoj raketi. Piše da KN-23 predstavlja najznačajniji napredak Severne Koreje u oblasti taktičkog oružja. A zašto je to toliko strašno? Zato što ova raketa u letu radi nešto što normalne rakete ne rade. Kako se navodi, izvodi složene manevre, podizanja na gore. Zamislite da lansirate projektil prema meti, ali on odjednom skoči gore. To zbunjuje sisteme protivvazdušne odbrane, radari gube trag. Kompjuteri ne mogu da izračunaju putanju. Ovo nije tehnologija koju treba da ima zemlja,
koja je pod sankcijama 20 godina, ali ipak je imaju. Dalje, severnokorejsko rukovodstvo je najavilo izgradnju novih pogona. Plan je da se kapacitet proizvodnje balističkih i krstarećih raketa poveća 2,5 puta u periodu od 5 godina. Kim Jong-un je lično obišao pogon za proizvodnju KN-23 raketa. Kako prenose državni mediji, opisao je proširenje proizvodnje kao ključni zadatak. Pitamo se zašto mu treba toliko raketa. Dva su razloga. Prvi, potražnja u inostranstvu. Drugi, bezbednosna situacija koja postaje sve gora. Dalje, prema vojnim izvorima i medijskim natpisima, slijedi deo koji se možda nekima neće ni svidjeti. Rusko ministarstvo odbrane izvršilo je velike porudžbine severnokorejskih raketa. Raketa KN-23 je opsežno borbeno testirana na ukrajinskom ratištu. Nije testirana u Rusiji na poligonu, testirana je na pravom bojnom polju, na pravim metama, navode. Rusi su, kažu, zadovoljni. Uzeli su korejske rakete, lansirali ih na ukrajinske položaje i vidjeli da rade. Ne samo da rade, nego se dobro snalaze i protiv savremenih sistema odbrane. Postoji i veća verzija ove rakete, zove se KN-23B. Prvi put je testirana 25. marta 2021. godine. Ima duži domet i nosi mnogo veću bojevu glavu. Koliko veću? Nešto više od 2500 kg eksploziva. To je kao da ste na jednu tačku bacili 2 mala automobila puna dinamita. Kako bi se ova veća raketa transportovala? Napravili su poseban lanser sa 10 točkova. Originalna verzija je koristila lanser sa 8 točkova. Ovo je ozbiljno uvećanje. A zašto Južna Koreja ne spava noću? Da vidimo. Južnoj Koreji ovo nije nimalo smiješno. Njihovi sistemi protivraketne odbrane, Aegis, koje su im Amerikanci prodali, imaju problem sa KN-23 raketom. A zašto? Raketa izvodi čudne manevre. Sistem jednostavno ne može pouzdano da izračuna gdje će pasti. Jedan vojni analitičar je rekao, citiram, radari jure loptu koja menja smer usred leta. Seul je ozbiljno zabrinut. I ne samo Seul. Ceo zapadni svijet polako shvata da je Severna Koreja izgradila raketnu industriju koja ima malo rivala na svijetu. Avgusta 2024. godine održana je ceremonija koja je zalidila krv vojnim analitičarima. Severne korejske jedinice na prvoj liniji fronta, one koje stoje na samoj granici sa Južnom Korejom, dobile su 1000 raketa KN-24 sa nuklearnim kapacitetom. 1000 raketa na jednom mjestu. Uz njih su dobili i lansirne sisteme na jednoj ceremoniji. Ljudi, zamislite tu logistiku. 1000 raketa. Svaka nosi nuklearnu bojevu glavu. Može da nosi. Sve su smeštene na udaljenosti od možda sat vremena vožnje od Seula. Početkom juna 2026. godine Kim Jong-un je objavio nešto što je prošlo ispod radara većine medija. Rekao je da se proizvodni kapacitet Severne Koreje za nuklearne materijale za oružje više nego udvostručio u posljednjih 5 godina. Više nego dvostruko. Nije 20, nije 50%. Preko 100% povećanja. To znači da sada mogu da naprave dovoljno nuklearnog materijala da opreme mnogo više raketa nego pre, i to ne bilo kakvih raketa. Opremit će rakete kratkog dometa tipa KN-23 i KN-24. A zašto je to važno? Zato što su te rakete koje se koriste na bojnom polju, to nisu one ogromne interkontinentalne rakete koje lete do Amerike. Ovo su taktička nuklearna oružja. Mogu da ih ispale na vojne baze, na luke, na koncentracije trupa i to na udaljenostima od nekoliko stotina kilometara. A sada vratimo se na Rusiju na trenutak. Dok Severna Koreja gradi svoju raketnu mašineriju, Rusija gradi svoju podmorničku flotu. Arhangelsk nije sam. Postoji cijela klasa ovih podmornica, zovu ih Jasen M. To su najmodernije ruske nuklearne podmornice. Njihova prednost je što su izuzetno tihe. Akustični potpis im je veoma nizak. To znači da ih je teško detektovati. I dok plutaju ispod leda na Arktiku, mogu da lansiraju Onyx,
rakete na bilo koji cilj u Europi. Kako piše u analizi Defense Security Azija, ova demonstracija lansiranja rakete sa arktičkog dna menja cijelu arhitekturu pomorske sigurnosti. Zapadni admirali su primorani da revidiraju planove koje su pravili godinama, a ti planovi su koštali milijarde dolara. Sada su beskorisni. A da vidimo šta je sljedeće. Nova raketa koja je još strašnija, kažu. Nije kraj. Severna Koreja na drugoj strani već razvija nasljednika rakete KN-23. Kako navode vojni analitičari iz Military Watcha, nova raketa koristi hipersonično klizno vozilo. To znači da leti izuzetno velikom brzinom i menja pravac tokom leta. Testiranje leta ove nove rakete počelo je u oktobru 2025. godine, dakle pre manje od godinu dana. Ako spojite ove informacije, dobijate jasnu sliku. Severna Koreja pravi sve više raketa. Rusija ih kupuje i koristi ih u Ukrajini na bojnom polju. Istovremeno, Rusija razvija svoje podmornice koje mogu da lansiraju rakete sa dna okeana i koje NATO ne može da zaustavi, tvrde. A Severna Koreja razvija nove hipersonične rakete koje su još teže za odbranu. Nije teško povezati ove tačke, zar ne? Kim Jong-un je obišao neimenovano odbrambeno preduzeće koje proizvodi KN-23 rakete. Ovo preduzeće je premašilo planiranu proizvodnju pre roka. Šef države je došao da lično vidi kako ide. Uz njega su bili visoki zvaničnici. Jo Chun-ryong, direktor odeljenja za municijsku industriju, i Jang Chang-ha, šef generalnog biroa za rakete. Vojni analitičari su ovo protumačili na jedan način. U pitanju je centralizovana integracija između političkog rukovodstva, strateške raketne administracije i proizvodne infrastrukture. Običnim rečima, Kim Jong-un lično nadgleda proizvodnju raketa od vrha do dna. Nema posrednika, nema birokratije. A zašto je ovo opasno? Brže nego što mislite. Problematično je to što se sve ovo dešava brzo. Severna Koreja je ranije proizvodila rakete sporo, sada ne. Pogon koji je Kim posjetio je premašio plan. To znači da rade brže nego što su sami sebi zacrtali. U isto vrijeme, ruska podmornica Arhangelsk je ušla u službu u decembru 2024. godine. Već u junu 2025. godine, dakle 6 mjeseci kasnije, ona lansira rakete sa dna okeana i to se pokazuje na državnoj televiziji. Nema čekanja, nema testiranja koja traju godinama. Svet ide dalje. A šta Zapad radi povodom ovoga? Prema izveštajima koji su dostupni, ne radi se mnogo. NATO je šokiran, kako piše DSA. Ali šok nije strategija. Decenijama je alijansa gradila odbranu oko kontrole Moreuza Giuk. Sada ta kontrola nema smisla. Potrošili su milijarde na protipodmorničke sisteme koji ne mogu da detektuju jasen M, podmornice pre nego što ove ispale rakete. Što se tiče Severne Koreje, sankcije su na snazi, ali sankcije definitivno ne zaustavljaju proizvodnju kada neko sa strane poput Rusije kupuje rakete i plaća u gotovini ili robom. Dragi gledaoci, pogledajmo sada ceo mozaik. Na jednoj strani imate Rusiju koja gradi podmornice koje mogu da udare eventualno Evropu bez napuštanja Arktika. Na drugoj strani imate Severnu Koreju koja gradi rakete koje mogu da izbegnu najsavremenije sisteme odbrane. I ove dve stvari se dešavaju istovremeno. Dakle, kako navode, Rusija kupuje korejske rakete, Koreja uči od Rusa kako da ih unapredi, podaci sa bojnog polja se vraćaju u Pyongyang. Tamo inženjeri gledaju šta je dobro funkcionisalo, šta nije i prave sljedeću verziju. Ovo nije samo saradnja, ovo je, da kažemo, integracija vojnih kapaciteta dve zemlje koje su pod američkim sankcijama. Rusija je pod sankcijama od 2022. godine, Severna Koreja je pod sankcijama od 1950-ih, sada su se udružile. A šta ovo znači za budućnost? Dragi gledaoci, ako se nastavi ovim tempom, za 2 do 3 godine vidjet ćemo sljedeće. Severna Koreja će imati na stotine, možda hiljade novih raketa koje mogu da prelete do Rusije ili da zadrže za sebe. Rusija će imati flotu jasen M,
podmornice koje mogu da ispaljuju onikse i verovatno u budućnosti korejske rakete sa svog dna okeana. NATO će definitivno morati da izmisli potpuno novu strategiju, stara ne radi. Južna Koreja će morati da razvije nove sisteme protivraketne odbrane. One koje imaju sada ne mogu pouzdano da zaustave KN-23 rakete. Ukrajina će se suočavati sa sve više severnokorejskih raketa na bojnom polju. Rusi su već naručili velike količine, isporuke su u toku. A oni koji misle da se svet smiruje, varaju se. Podmornice lansiraju rakete sa dna okeana. Fabrike u Severnoj Koreji rade punom parom. I sve se to dešava dok većina ljudi gleda nešto sasvim deseto. Ovo je tek početak, zato što sljedeće što dolazi mnogo gore, postoje informacije o novoj hipersoničnoj raketi koja tek treba da se pojavi. Postoje izveštaji o tome da Rusi pomažu Korejcima da naprave podmornicu i postoji onaj jedan detalj koji niko nije primetio, detalj koji menja sve. Ali o tome ćemo sljedeći put. Definitivno svet se menja, samo što većina ljudi to još uvijek ne vidi. I dok pričamo o ovome, negde na Arktiku, ruska podmornica možda već izvodi sljedeću vežbu. U Severnoj Koreji fabrike rade noću, kamioni natovareni raketama kreću ka lukama. NATO analitičari scrolluju kroz satelitske snimke i broje nove lansere. Južnokorejski generali gledaju u ekrane radara i pitaju se da li će sljedeća raketa koju vide biti obična vežba ili nešto više. Svet se polako navikava na novu realnost. Rakete su svuda, ispod okeana, iznad okeana, na korejskom poluostrvu, na ukrajinskim poljima i niko ne može da ih zaustavi. Dragi gledalci, čuvajte se, proveravajte izvore i nikad, ali nikada ne verujte onome što vam kažu prvi put. Hvala na pažnji.